Agencija za zaštitu od ionizujućeg zračenja i nuklearnu sigurnost obavezna je da kontroliše radijaciju vazduha, zemlje i hrane. Na osnovu toga daje izveštaj o izloženosti stanovništva ionizujućem zračenju i u redovnim i u vanrednim okolnostima. Nacionalni monitoring se ne sprovodi. Posljednji uzorci su uzeti 31. marta 2012. godine. Taj program koji obuhvata mesta uzorkovanja, učestalost i tako dalje, predviđeno je da košta 15 miliona dinara. Znači, to je najneophodnije što je potrebno uraditi u toku jedne godine da bi se imala neka slika o izloženosti stanovništva. Ranijih godina taj posao finansiran je iz Fonda za zaštitu životne sredine, koji je jesenas ukinut. To je pitanje Agencije za zaštitu ionizujućih zračenja koja funkcioniše zajedno sa Ministarstvom nauke i Ministarstvom energetike, što nije mnogo važno za građane Srbije. Ono što jeste važno, to je da će novac svakako biti obezbeđen i da ćemo mi do juna meseca imati ponovo uspostavljen monitoring koji smo imali na kraju krajeva i prethodnih godina. Srbija je i po međunarodnim konvencijama obavezna da razmenjuje podatke sa drugim zemljama o radioaktivnosti. Agencija zato traži projektno finansiranje na duži period kako se merenje zračenja više ne bi prekidalo.